Mi smo na današnjoj sjednici opštinskog vijeća utvrdili tri predloga odgovarajućih odluka koje će biti razmatrane na prvoj sjednici Skupštine opštine, a osim toga opštinsko vijeće u skladu sa svojom nadležnošću utvrdilo i donijelo određena rješenja, odnosno zaključke vezane za određene tačke koje su isključivo u nadležnosti opštinskog vijeća. Ono što treba možda istaći i što će biti predmet naredne sjednice Skupštine opštine, to je odluka o nekategorisanim putevima na teritoriju opštine Šid i odluka o pribavljanju javnu svojinu određene parcele u katastarskoj opštini Jamena. Uz ove dve odluke koje, da tako kažem, se tiču javne svojine opštine Šid, ono što je interesantno je da smo dobili saglasnost Državne revizorske institucije da donesemo odluku na Skupštini o angažovanju eksterne revizije, s obzirom da, znači, svaki završni račun mora da prati i obavljanje revizije. Ovoga puta se Državna revizorska institucija, koja to prevashodno radi, opredelila da mi sprovedemo postupak javne nabavke i da do odgovarajuće pravno lice, odnosno preduzetnika koji ima odgovarajuću licencu i ispunjava zakonom predviđene uslove, izvrši reviziju našeg završnog računa. Uz ove odluke danas su razmatrane i odgovarajuće odluke koje se odnose na rad štaba za vanredne situacije, kako njihov dosadašnji rad, tako i predlog programa i mera koje će se odnositi na neki naredni period, a prevashodno i vezano za smanjenje rizika od poplava na teritoriju opštine Šid, kao i vezano za operativni plan odbrane od poplava. Isto tako imali smo dve tačke koje su vezane za Savet za zdravlje. Jedan je bio isto tako i njihov izveštaj o prošlogodišnjem radu, kao i neki plan rada Saveta za 2021. godinu. Uz ovo donete su odgovarajuće odluke, odnosno rješenja koje se tiču učešća opštine Šid na određenim konkursima, prevashodno ono što možda treba reći ili je interesantno za građane opštine Šid, pogotovo naseljenog mjesta Višnjićevo, gdje će se sredstvima opštine konkurisati da bi se od pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu obezbedila određena sredstva za poboljšanje kvaliteta vode u naseljenom mjestu Višnjićevo, imajući u vidu, znači, da su u onim naseljenim mjestima gdje nismo imali vodovode ti poslovi obavljeni, znači i ta naseljena mjesta dobili vodovode. Evo sada idemo na poboljšanje kvaliteta vode, prevashodno, znači, je ocenjeno da je Višnjićevo možda sa kvalitetom vode, nažalost, najlošije, tako da, eto, opština će učiniti sve da se i taj kvalitet vode u tom naseljenom mjestu popravi. Eto, toliko.